Uslovi kreditiranja su poznati još od 2013. godine kada je potpisan komercijalni ugovor. Rok otplate je 20 godina, računajući grejs period od 7 godina, a kamata je 2,5% i fiksna je tokom otplate čitavog zajma. Izgradnja novog proizvodnog kapaciteta i povećanje proizvodnje električne energije uticaće na smanjenje uvoza električne energije, što ima nesumnjivo pozitivan uticaj na platni bilans zemlje, uz istovremeno jačanje budžetskih prihoda po osnovu poreza na dodatnu vrednost. Jovanović ističe značaj optimalnog i efikasnije korišćenja prirodnih rezervi uglja uz primjenu evropskih standarda u pogledu zaštite životne sredine. Realizacija druge faze kinesko-srpskog aranžmana neposredno će uticati i na dalji regionalni razvoj Braničkog okruga kroz zapošljavanje lokalne radne snage i razvoj pratećih industrija. Ukupna vrednost investicije je 718 miliona dolara, od toga se iz kreditnih sredstava plasira 608 miliona, a ostatak iz sobstvenih sredstava Elektroprivrede Srbije će se uplatiti kao avansna sredstva i praktično uplatom tih sredstava ugovor postaje efektivan i kreće u realizaciju. I šta dođe tačno ovaj predmet ugovora? Na prezentaciji sam slušala, kao i ovaj koji ste držali u Skupštini grada, ali bi taksativno išla, znači, to je, znamo svi da je najmodernija elektrana će biti 350 megavata, bit će negde 50-ak metara, ajde sad i lokaciju da pomenemo, od ove elektrane, ovaj B2. Da, da, to će, lokacijski, blok će lokacijski biti postavljen na termoelektrani B, tik uz postojeće blokove, sa njima će biti spojen jednom pasarelom. Blok će imati bruto snagu od 350 megavata, neto će isporučivati na mrežu oko 310, na primjer, megavata. Radi se, kako ste rekli, o jednom bloku savremene koncepcije, to u tehnici kažemo blok sa nadkritičnim parametrima. To su blokovi koji imaju povišene te stepene efikasnosti, ovako prostim jezikom govoreći, to znači da je to blok koji je sposoban da bolje iskorišćava resurse, u ovom slučaju resurs je ugalj, taj blok sa manje uglja, iz energije uglja dobija električnu energiju na kraju, da bome, sa manje uglja dobit će se više struje. Jezikom brojki, to je blok koji će imati bruto stepen korisnosti oko 43%, odnosno neto negde oko 38%, i to je u korišćenju lignita, kao što su srpski naši ovi ligniti, dosta zadovoljavajući stepen korisnosti. I to je jedan deo i glavni deo ugovora, drugi deo je proširenje obima proizvodnje rudnika, jer za rad još jednog bloka na postojeće koji već rade, nama će biti potrebno još nekih dodatnih, na primjer, oko 3 miliona tona uglja godišnje, tako da mi sa sadašnjih 9 jeste proširujemo mogućnost proizvodnje kopa drvno na približno 12 miliona. Ekonomska isplativost, to je ono što je bitno. Znači, ovo zaduženje nije zaduženje Republike Srbije, već je veoma isplativo kroz sam blok, sam sebe isplaćivati. Da, drugim rečima može da se kaže da je ovo investicija koja neće opteretiti budžet, to je investicija koja se ulaže u proizvodni kapacitet, koji će početi da prihoduje pre nego što počne otplata. Doduše, ja želim da verujem da će sve ići u rokovima koje smo ugovorili. Znači, blok je ugovoren tako da za 58 meseci treba da budu završeni svi radovi. Mi bi ga u tom slučaju očekivali 2020. godine da počne da proizvodi. Od tog momenta on, kako ga ne, prihoduje i sposoban je i po svim parametrima fizibilnosti tog bloka, on je sposoban da svojim prihodom obezbedi vraćanje zaduženja i da stvara dodatni profit. Znači, ekonomski pokazatelji ukazuju da je u svakoj godini rada tog bloka da imamo pozitivan protok novca i pozitivan ekonomski efekat, a kako nam na horizontu njegovog životnog veka, radi se o nekih 800 miliona dolara dobiti.
Znači, svi elementi su pozitivni, računajući svu regulativu koja podrazumeva jedno takvo postrojenje, čak i neku regulativu koju tek očekujemo da dođe. Mi smo, na primjer, u ekonomski deo, u ekonomsku analizu tog bloka uračunali i obaveze za emisiju ugljen dioksida, koju mi još nemamo, zakonski nemamo tu obavezu, ali je i to računato i sa takvim računom blok ostvaruje pozitivne efekte. Naravno, to radi kompanija CMEK, je li tako? Mi sa kompanijom CMEK smo za taj posao potpisali komercijalni ugovor. Da, jasno, samo sam tu. Jer kompanija CMEK je po opštem ugovornom sporazumu je kandidovana od strane kineske države za taj projekat i oni će sa efektivnošću tog komercijalnog ugovora, oni će krenuti da rade na tim poslovima.